preko 200 programa na više ambijentalnih lokacija u Kotoru i širom Boke, koji svakog leta privlači na više desetina hiljada posetilaca, Kotor Art 1 je od najznačajnijih festivala umetnosti u regionu. Sam taj osjećaj kada ljudi prolaze i gledaju i ambijent, nekako stari grad, sve je nekako divno. I can feel the paradise before my world implodes. And tonight that's something wonderful. Iako je 2002. nastao kao festival umetničke muzike, tokom godina postao je kulturno mesto za različite muzičke žanrove. Na svakom trgu imate muziku, razumijete, i to daje šarm starom gradu. Ponekad pratim i promocije knjiga, imaju koncerte, boga mi, vrhunskih umjetnika i orkestara. Imali smo ove godine tribine, dinamične razgovore vezane za ekologiju, za održivi razvoj, koje je vodio naš poznati muzičar Rambo Amadeus. Već jednu godinu ovoga festivala, a i prije toga je bilo muzičkih događaja već vjekovima, ali posebno ovi koji su organizovani u toku festivala, publika je podigla, da tako kažem, svoje kriterijume i opšti kulturni nivo. Tako da festival ima i tu funkciju, da tako kažem, odgojnu, jel? Muzika kao DNK grada koji je upisan u UNESCO-vu listu kulturne baštine potvrđuje reči tvorca festivala Don Branka z Butike, koji kaže da umetnost nije sredstvo, ona je kakva takva nužnost. Ona je alternativni prostor i zato veliki tešitelj i utešno svedočanstvo da je duh nesvodljiv na vremensko-prostorne kategorije.